Dakle, dio opozicije koji je sebe samo nazvao građanskom ovih dana informiše crnogorsku javnost i građane o nastavku bojkota crnogorskog parlamenta, predlažući pritom neki novi set mjera. Stidljivo, dakle, čujemo i pojedinačne prijedloge o potencijalnom bojkotu i predsjedničkih izbora. Dakle, svjedoci smo da vještački pokušaj izazivanje krize u institucijama sistema su se ovoj grupaciji vratili kao bumerangi. Rezultat toga jeste da na crnogorskoj političkoj sceni trenutno imamo jednu izrazitu, prije svega, opozicionu krizu koja rezultira time da narasta iz dana u dan sve više i da ova grupacija u ovom trenutku ne zna niti kuda se zaputila, niti zašto tamo ide, niti koji je cilj, prije svega, njihovog trenutnog djelovanja. Ono što zaista jesu rezultati takvog njihovog djelovanja jeste da takvi potezi nastavljaju da crnogorske građane koštaju milionima eura. Da budem precizan, do današnjeg dana koštaju ih oko 3 miliona eura. Posjetit ću crnogorske građane, dakle, od konstituisanja 26. saziva crnogorskog parlamenta do današnjeg dana, dakle, za period od nešto više od 12 mjeseci, po osnovu ličnih dohodaka, naknada poslaničkim klubovima i ostalih troškova, dakle 3 miliona eura za nijedan jedini radni sat koji su proveli na svom radnom mjestu. Također, imali smo prilike nedavno da vidimo i eskalaciju nezadovoljstva jednog dijela građana koji su se okupili uoči još jednog njihovog neuspjelog sastanka kako bi im postavili vrlo jednostavna pitanja. Dakle, šta je to što oni preduzimaju konkretno kako bi opravdali povjerenje birača kojim su im ukazali na izborima 16. oktobra i na koji način će pokušati da opravdaju te mjesečne zarade na mjesečnom nivou koje su u tolikim iznosima. Dakle, u moru tih komičnih pokušaja odgovora, možda i najupečatljiviji bio je odgovor najglasnijeg među njima, najglasnijeg i zagovornika samog koncepta bojkota, koji na sva ta pitanja građana koji su se okupili je ostao nijem. Dakle, nije kazao niti jednu jedinu riječ. I eto, dok prolaze dani opozicionog nesklada, neodgovornosti, konfuzije i nerada, a boga mi gomilanja privilegija, mi evo s nestrpljenjem očekujemo da čujemo koji je to najnoviji alibi za evo već sada gotovo evidentno sigurne izborne poraze koji ih očekuju nakon 26. novembra.